član 1, brzopotezni šahovski turnir 22. april, igra se povodom obilježavanja 22. aprila dana grada Banja Luke, dana oslobođenja grada od fašizma, a igra se u skladu sa planom i programom kluba za 2013. godinu i programom grada Banja Luke za obilježavanje dana grada. Član 2, organizator turnira je šahovski klub Banja Luka. Pokrovitelj turnira je administrativna služba grada Banja Luka, a domaćin turnira je Akvana Banja Luka muzički paviljon. Član 3, turnir se održava u zgradi muzičkog paviljona u parku Petra Skočić i traje jedan dan, 21. aprila 2013. godine sa početkom u 11 časova. Otvaranje turnira je u 11 časova i odmah nakon toga igra se prvo kolo i naredna kola koja slijede iza njega. Turnir se igra po Bergerovom sistemu, dakle svako sa svakim, imat ću posle 24 takmičara, imat ćemo 23 kola. Tempo igre je 5 minuta po igraču za cijelu partiju, bez ekstra dodatka, bonifikacije za svaki odigrani potez, uz primjenu FIDE pravila za brzopotezni šah. Turnir se igra u kontinuitetu bez pravljenja pauza. Član 5, odlaganja, partija nema. Član 6, turnir je otvoren za sve zainteresovane igrače, bez obzira na titulu, kategoriju i pol, ali je ograničenog karaktera i na njemu mogu maksimalno stupiti 24 igrača. Igrači ne plaćaju kotizaciju. Član 7, turnir se ne rejtinguje kod FIDE. Član 8, na turniru su sljedeće nagrade, ima ukupno 5. Prva nagrada je 120 maraka, druga nagrada 100 konvertibilnih maraka, treća nagrada je 80 konvertibilnih maraka, četvrta nagrada 60, a peta nagrada 40 konvertibilnih maraka. U slučaju diobe mjesta, nagrade će biti podijeljene u skladu sa utvrđenim plasmanom i on se utvrđuje na osnovu sljedećih dodatnih kriterija prema njihovim redoslijedom prioriteta. A to je prvi kriterij, bolji uspjeh prema pobjednicima, drugi naredni kriterij je bolji uspjeh prema Sonneborn sistemu, treći kriterij međusobni rezultat, četvrti kriterij veći broj pobjeda. Ako je sve jednako, onda na kraju odlučuje najnepopularnija varijanta, a to je žreb. Član 9, sudija na turniru je Nedeljko Ilić, međunarodni šahovski sudija iz Banja Luke. Član 10, sudijske odluke su izvršne i konačne jer se turnirski odbor ne formira. Član 11, na turniru su ne mogu osvajati ni potvrđivati šahovske kategorije, što podrazumije naravno i za titule. Član 12, tumačenje pravila po kojima se igra i ovog pravilnika daje sudija takmičar. Par upozorenja. Prvo, mobilne telefone možete ostaviti uključene, ali u toku partije ne možete razgovarati. Ako vam je partija u toku. Ako neko bude razgovarao u toku partije, mobilni telefon gubi partiju. Molim vas, vodite računa. Dalje, vezano za igru, nekoliko napomena. Neko kaže to je nepotrebno igračima davati, ali moja je praksa i ja od toga ne odustajem, volim igrače upozoriti. A to je sljedeće, da nakon 3 odigrana poteza, igrač gube pravo na reklamaciju nepravilno postavljene dame, nepravilno postavljenih figura prije početka prvog poteza i vremena na šahovskom časovniku. Dakle, gubi se pravo na reklamaciju nakon 3 odigrana poteza. Ako su slučajno, molim vas, obratite pažnju, ako su slučajno dama i kralj zamijenili mjesta, a počne se sa igrom nakon 3 poteza, kao što sam malo prije rekao, nemate pravo na reklamaciju, a igrač nema pravo na rokadu. Ako kojim slučaj napravi rokadu, ima tretman nemogućeg poteza. Dalje, s obzirom da nisu ispunjeni član 2, pravila za brzopotezni šah, sudijske odluke su konačne, bez prava žalbe, to se već zna, rečeno je da nema turničkog odbora. Bez prava žalbe i gubitak partije je automatski, dakle, ako se odigra nemogući potez. Ima li kakvi pitanja vezano za pravila, da nešto nije? Ako, nemam nikakvi pitanja, molim. Svaki potez koji nije regularno u skladu sa šahovskim pravilima se sankcioniše gubitkom partije.
vodite računa prilikom promocije figure, dakle pješaka u novu figuru, kako će to izvesti. Vodite računa da postavite pravu figuru koja treba da bude. Vodite računa, dalje, vodite računa o postavljenim figurama prije početka partije. Pogledajte su te figure, onaj koji je igrao prije toga, je li okrenuo damu i kralja, pa da gubite partiju. S obzirom da smo sve iscrpili što je trebalo da damo obavještenja, to nije zvanično. Kod promocije pješaka, jel se stavi pješak na osmi red pa se kaže nova figura ili se kaže... Pješak se izvede na osmi red i kaže se koja figura je, automatski se postavlja figura, a od 1. jula stupit će novo pravilo da ćeš moći da ne odigraš potez, nego samo da postaviš, ali to tek 1. jula stupa na snagu. Ne moraš reći i postaviti figuru. A sad objavljen početak prvog kola, izvolite početi, a sudija vječje grupe nek je novi dalje nastavio. Sada ćemo tu, samo da ovu bacimo ovako. Да.